Ostvarena je prva u nizu edukativna radionica, odnosno trening za mlade u okviru projekta Mladi pišu agendu za novu vladu. Kroz ove radionice mladi uče da istražuju aktuelne teme i da diskusijama i dijalogom sutra imaju priliku da razgovaraju o ključnim problemima mladih u Srbiji. Ovaj trening je u maloj sali gradske uprave sprovela Asocijacija za kreativnu komunikaciju i debatu u saradnji sa Timočkim omladinskim centrom u Zaječaru. U okviru radionica elokventni, radoznali, društveno angažovani mladi ljudi upoznaju se sa osnovnim veštinama i načinima učestvovanja u diskusijama i na kvalitetan način istražuju teme ovih diskusija, a rukovodilac radionica psiholog Gordana Avramović kaže da je između ostalog ovo svojevrstan pokušaj aktiviranja mladih. Mi u naredna 3 vikenda sa decom radimo razne radionice na temu debata, komunikacije, javnog nastupa, kritičkog mišljenja. I opet sve povezano sa temom zapošljavanja. Da li ovo možda neki pokušaj i razvijanja nekog omladinskog aktivizma? Da, naravno, jer svi smo svedoci negde koliko je ta nekakva opšta atmosfera ili taj nekakav društveni kontekst u kome mladi žive, pasivizacija. Ovo jeste jedan od pokušaja aktiviranja mladih i naravno onaj drugi efekt jeste da se identifikuju sa ovim mladima koji jesu negde aktivni, koji to potvrđuju. S provođenjem ove ideje organizacije partneri na projektu Mladi pišu agendu za novu vladu planiraju da započnu rad na uspostavljanju stalnog dijaloga između mladih u Srbiji i nosioca političkih funkcija, kao i drugih donosioca odluka koje su od značaja za mlade, a mlade interesuje prvenstveno mogućnost zapošljavanja. Ukazat ću im na neke probleme, pošto je sad trenutno aktuelno da nema posla, ukazat ću im na neke tipa takve probleme. Zaposliti se u Zaječaru je postalo veliki problem i mladi ljudi često ostaju bez posla, onda su na teret roditelja, to nikako nije dobro. Pa onda dođe period kada roditelji kažu imaš 21 godinu, snalazi se. A kako se snaći kad ne možeš da nađeš posao? Tako da je ova radionica jako super i to što naučimo ovde imat ćemo kasnije priliku da prezentujemo, da pričamo sa lokalnim političarima i možda da njima nametnemo naše mišljenje i naš stav. Ove treninge sprovode Asocijacije za kreativnu komunikaciju i debatu sa Timočkim omladinskim centrom, a u saradnji sa grupom organizacija civilnog društva okupljenih oko projekta.